Od 8. do 16. veljače u trgovačkom centru Max City u Puli bio je organiziran Max Kutak za zaljubljene. Riječ je o nagradnoj igri, zahvaljujući kojoj su sudionici mogli dobiti vrijedne poklon bonove od 250 do 300 kuna i poklon iznenađenja. Poklone su darivale parfumerije kao što su L'Occitane, Douglas, Bipa i DM. Kako bi došli do nagrada, sudionici su u ambijentu koji su kreirali organizatori trebali napraviti što kreativnije fotografije i objaviti ih na javnom Instagram profilu uz hashtag MaxCityValentinovo. Nagradna igra završila je jučer, a pobjedničke fotografije na svojim stranicama objavio je i Max City. Tijekom tjedna u znaku ljubavi, Foodie, Vogue i Max restorani svim Kissing Couple parovima odobrili su 50% popusta na konzumaciju hrane. U subotu 15. veljače i u nedjelju 16. veljače navedeni restorani su svim Kissing Couple parovima odobravali 20% popusta na konzumaciju hrane. Good Food je ponudio valentinovski meni za dvoje po promotivnoj cijeni od 80 kuna. Svi koji su se na samo Valentinovo u petak 14. veljače od 18 do 21 sat pronašli u trgovačkom centru mogli su uživati uz najljepše ljubavne balade koje su uživo izvodili glazbeni duo Muha and Veco. Live svirka održana je na etaži +1 kod Max City zone s restoranima.